svoj Bog naš, i dan je prisvoju vijek i vijeku. Sveti posveti, celi nemoći naše imena svoga radi. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše. Slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Da se vrate natrag i postrame se koji mi hoće zala i pripadnemo samome Hristu i Caru i Bogu našem. Bože, na pom, Gospodi, da govore svakda oni što ljube spasenje Tvoje. Slava Oca i Sinu i Svetomu Duhu. Podignu dom sebi za stanovanje i za okupljanje vernoga naroda Tvoga, učvrsti ih na tvrdom kamenu kome. Slava Oca i Sina i Svetoga Duha. Oca, amin. Sina, amin. I Svetoga Duha. Amin. Amin. Blagosloven jesi Hriste, Otče, slava te. Slenija Boga slova rošaju, slušaju, Bogorodicu tja veličaje. Časni oci, gospodine ministre, gospodine gradonačelnice, uvažena gospodine srpski, ovde se sabirati i ovde Bogu moliti. Poslao je Duha Svetoga, Duha Utešitelja, osve svoje matere i svi sveti da nas pomine i spase kao blagi čovjek koji ljubi. Prolazno carstvo Božije, ali braćo i sestre, pred nama je...